Predstava koja je obeležila prethodnu pozorišnu sezonu u Pirotu Strah je jedna topla ljudska priča, autorski projekat reditelja Igora Vuka Torbice, za koji je tekst nastao kao rediteljeva inspiracija delima Franca Ksavijera Kreca, nastavlja svoj život na repertoaru domaćeg teatra, ali i na festivalima. Ovaj komad u takmičarskoj konkurenciji ovogodišnjeg festivala prvoizvedenih predstava u Aleksincu, koji se održava od 23. do 28. novembra. Repertoar ovogodišnjeg festivala utvrdio je odbor festivala na osnovu predloga selektora Milivoja Mlađenovića. Nama je izuzetna čast što učestvujemo sa predstavom Strah, jedna topla ljudska priča u režiji Igora Vuka Torbice zbog mnogo okolnosti o kojima sada ne bih pričao. Ono što je nama također čast, mi se pojavljujemo već drugi put na tom festivalu, te mislim da je 2013. ili 2014. Mali Geza bio apsolutni pobednik tog festivala i evo mi se nekako, čini mi se, vraćamo na velika vrata. Predstava se dugo nije igrala, mi smo sad u pripremama za novu predstavu pa čekamo da završimo nju pa da malo obnovimo ovu. Sve je to nekako veliki posao, a i lep posao, jer prosto imamo nameru da odemo i tamo se predstavimo najbolje. Osim predstave Pirotskog pozorišta, koja je premijerno odigrana 13. februara ove godine, na festivalu će učestvovati predstave testirano na ljudima Ateljeja 212, Lepa Brena Project, Bitev teatra iz Beograda, Ako se probudiš ili Kao da je važno, koprodukcija Narodnih pozorišta iz Prištine i Leskovca i Fine mrtve devojke Beogradskog dramskog pozorišta. U čast nagrađenih biće odigran komad Lažljivica Ateljeja 212. Strah jedna topla ljudska priča je u zvaničnoj selekciji ovogodišnjeg Joakima, koji se nešto kasnije nego uobičajeno održava zbog epidemije. Festival Joakim Vujić će se ove godine održavati u Vranju od 26. oktobra. Naš termin za igranje je 31. oktobar. Također idemo, mislim, mi ćemo se pre toga i obnoviti predstavu i odigrati dva put predstavu u Pirotu. Mislim da ćemo da budemo spremni i da se prosto polako vraćamo u neku našu normalu. Epidemija koronavirusa nametnula nam je nova pravila života i rada. Suočavajući se sa nepoznatim, svi su morali da se prilagode novonastaloj situaciji, tako i pozorišni poslenici. Narodno pozorište Pirot, uprkos globalnoj pandemiji, uspjelo je da ispuni plan iz prethodne sezone i radom na novoj predstavi započne 77. pozorišnu sezonu. U toku su pripreme nove predstave, čiji je radni naziv, Kako smo spremali gospođu ministarku, koju rediteljski potpisuje Spasoje Ž. Milovanović. Premijera se očekuje sredinom oktobra.